Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulina. Znaj da ono zbog čega žuriš da obaviš namaz i sva rješenja koja tražiš za ono što te tišti i sve što u životu poželiš je u rukama Allaha subhanahu wa ta'ala. Alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Zar ne znaš da Allah nad svime ima moć? Zato ne žuri u namazu, skrušeno ga klanjaj. Iskreno Allahu dovu uputi i izlazu se nadaj. Molim Allah da vas pomogne i učini vas sretnim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.